Razgovori političkih lidera Bosne i Hercegovine i predstavnika Sjedinjenih država i Evropske unije završeni su danas u Butmiru kod Sarajeva bez konkretnog dogovora. Međunarodni predstavnici vide pomak jer su se sve strane saglasile da su evroatlantske integracije zajednički cilj, ali i bosansko-hercegovački zvaničnici ne vide mogućnost skorog postizanja dogovora. Iako napori američkih i evropskih predstavnika da se prevaziđe podeljenost između tri entiteta u BiH nisu uspjeli, međunarodni predstavnici su, napuštajući sastanak, ocenili da je ipak postignut određeni napredak, konkretno rešenost zvaničnika Bosne i Hercegovine za pristup evroatlantskim integracijama. What is significant from my perspective is that there is a broadly shared objective here. Ono što je prema mom mišljenju važno jeste da sve strane imaju zajednički cilj, a to je Bosna i Hercegovina koja je potpuno integrisana u evroatlantsku zajednicu. Verujemo da je to jako osnov za postizanje dogovora o ostvarenju tog zajedničkog cilja. Smatram da se sada mora odstupiti od retorike i prihvatiti činjenica da će od postignutog dogovora o integracijama u NATO i Evropsku uniju imati koristi svi, bez obzira kojoj zajednici pripadali. Na konferenciji za novinare posle završetka sastanka u vojnoj bazi Butmir kod Sarajeva, ministar spoljnih poslova Švedske, koja predsedava Evropskom unijom, Carl Bildt, izrazio je optimizam bez obzira na negativan ishod razgovora. Primetna je bolja atmosfera među partijskim liderima, kao i opredeljenje za saradnju. Ipak, u potpunosti shvatam da ovaj proces zahteva još rada sa svim stranama, a i razgovore među njima. Zato će se naši stručnjaci vratiti i nastaviti rad. Premijer Republike Srpske Milorad Dodik, koji je odbacio predložene reforme kao neustavne i pune dramatičnih promjena usmerenih protiv Srba, izjavio je posle neuspešnog sastanka da ništa nije ostalo za dogovor. Logično je da treba završavati neke pitanja vezano za evropske integracije. Mi ćemo nastaviti da budemo u procesu sa našim jasnim stavom da ono što je predloženo prije 2-3 dana uopšte ne može da bude osnova za razgovore, jer je dramatična promjena da je to navidljivo u tome. Sulejman Tihić, predsjednik stranke Demokratska akcija, jedini koji je podržao stavke predloženih reformi u vezi sa promjenom Ustava, okrivio je druge stranke za neuspeh razgovora. SDA je učinila sve da se postigne sporazum, nažalost drugi to nisu htjeli. Zbog politika isključivosti, kako oni minimalistički, tako politika maksimalistički. Predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, Dragan Čović, izrazio je nadu da će lideri nastaviti da traže kompromisno rješenje kako bi izvukli zemlju iz krize. Pa ja mislim da smo sve bliže toj deklaraciji o kojoj smo govorili. Jutro smo imali jedan sažetak ono što smo radili ovih par dana inače. I naredni naš termin je 18.11. To je sastanak PIK-a u Sarajevu. Do kada mi trebamo neke stvari riješiti ili ćemo ostati ondje gdje smo danas. Međunarodni učesnici u razgovorima pokušali su da umanje značaj razmimoilaženja lidera Bosne i Hercegovine, stavljajući naglasak na to da svi imaju jedan cilj, evroatlantske integracije. Međutim, neki zapadni analitičari ocenjuju da time samo žele da prikriju nelagodan neuspeh pregovora.